Poštovani gledaoci, eselamu alejkum. Koji je najveći cilj u životu jednog muslimana? Pitajući ovo pitanje samog sebe, ali i sve nas gledaoce i sve nas ovdje, i razmišljajući o tom pitanju, dolazimo do zaključka da je najveći cilj u životu jednog muslimana postizanje Božijeg zadovoljstva. A kako doći do toga i kako jedan musliman može sačuvati sebe u moru današnjih izazova, kako sačuvati svoju vjeru u Boga, razgovarat ćemo sa mojim kolegom Abdulgafarom Kobilicom, studentom prve godine na islamskoj teologiji. Abdulgafare, dobro nam došao. Nadam se da ti ovi dani ramazanski prolazi lagodno i da ih koristiš za postizanje Božijeg zadovoljstva. Bolje vas našao. Ramazanski dani protiču jako dobro. Hvala Allahu dželešanuhu i koristimo ih u intenzivnom ibadetu kako bismo se približili Allahu dželešanuhu, stekli njegovo zadovoljstvo i na koncu iz Ramazana izašli čisti od grijeha kao na dan kada nas je majka rodila. Današnja tema je čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Pa evo ja te na početku molim da našim gledaocima objasniš šta znači taj izraz čuvaj Allaha, Allah će te čuvati i kako jedan musliman može čuvati gospodara svakodnevno u životu. Izrazom ihfezillahe jahfezuke, čuvaj Allaha, Allah će te čuvati, poslanik Muhammed alejhi selam podučava Ibn Abbasa, a preko njega i sve sljedbenike svoje, ummet svoj, nas, kako da se zaštitimo, kako da razumijevamo blagodati, kako da podnosimo iskušenja i kako sebi da obezbijedimo da nam Allah dželešanuhu bude pomagač i kako da nas on svemoćni čuva. Postavlja nam pitanje Muhammed alejhi selam koga želimo u našem društvu imati, meleka ili šejtana. Šejtan prokleti je sretan kada mi grijeh činimo i kada njega slušamo, a tužan je i ljut kada mi Allahu dželešanuhu u ruke dignemo i njemu oprost molimo i od njega pomoć tražimo. Kada Allahu dželešanuhu na seždu padamo, kako to još iz mekteba znamo da je namaz najuzvišeniji i najveličanstveniji način iskazivanja pokornosti Allahu dželešanuhu. To su dakle neki segmenti koji nam pomažu da u našem društvu budu meleki i da nas Allah dželešanuhu čuva. Mi znamo da u svakom trenutku s nama su dva meleka koji pišu naša dobra i loša djela, je li tako? Tako je. Ali u istom trenutku tu su i meleci koji nas čuvaju. Tu su i meleki koji čuvaju nas i koji imaju zadaću od gospodara svjetova. Ako ste vi čuvali gospodara, gospodar šalje vama meleke da oni vas čuvaju. Molim te, kako poslanik alejhi selam opisuje ulogu meleka čuvara? Poslanik Muhammed alejhi selam u hadisu kaže: stidite se čuvara plemenitih, koji nad vama bdiju i koji su sa vama osim u dva slučaja, kada ste nečisti i kada vršite nuždu. A kada se kupate, zaklonite se. Stid koji poslanik Muhammed alejhi selam spominje u ovim hadisima znači da se vjernik treba stiditi kada čini grijeh. Jer vjernika to treba da tišti kada odluči da učini neki grijeh, svjestan da prvo Allah dželešanuhu njega vidi, a onda da je Allah dželešanuhu poslao meleke koji će nas čuvati. Poslanik Muhammed alejhi selam kaže: kada mi izgovaramo subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber, te naše riječi penju se do Allahovog dželešanuhu prijestolja, aršu Rahmana, i zuje gore kao pčele, spominjući ime onoga koji ih izgovara. Pa veli poslanik, zar ne biste voljeli da gore spomenuti budete i da svoje ime učinite poznatim melekima arša nosačima? Evo vidimo kako iz malog dobrog dijela koje mi učinimo kod Allaha dželešanuhu je veliko i time stičemo Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo izgovaranjem tih lijepih riječi,
koji nas približavaju Allahu dželešanuhu i Allah spušta na nas svoju milost i spušta svoju zaštitu. Abdul Gafare, ti si rekao šta su dobra djela, a ja ću posjetiti naše gledaoce šta su to loša djela, šta su to grijesi. Grijeh je ono što uradiš, a nakon što uradiš to djelo, ono te tišti u prsima i ne da ti da uživaš Božje zadovoljstvo sve dok se ne pokaješ. Molim te, objasni našim gledaocima na koji način mi možemo osigurati prisustvo meleka u našem životu, a izbjeći šeitana. Sve ono što nam je Allah dželešanuhu naredio kao strogu obavezu farz, učinio je to kako bismo iman ojačali i kako bismo se njemu približili. Stubovi islama ili 5 šarta, dakle, kelime i šehadet, namaz, post, zekat i hadž su stroge obaveze koje Allah dželešanuhu nama u zadatak stavio. Izvršavanjem tih obaveza mi se Allahu dželešanuhu približavamo. Dok neispunjavanjem tih obaveza i zanemarujući strogu naredbu Božju, mi se od Allaha dželešanuhu udaljavamo. Poslanik Muhammed alejhiselam kaže da su oko nas meleki sve dok čovjek ne učini neki grijeh. Evo, na primjer, dok ne izgovori neku neistinu. U tom trenutku meleki bježe od nas zato što se od te naše neistine širi veliki neugodan miris, veliki smrad oko čovjeka, zbog čega meleki bježe od nas. Abdul Gafare, ja nemam ništa dodati na to. Nadam se da su naši gledaoci pomno slušali tvoje odgovore i nadam se da su naučili kako da čuvaju Gospodara svjetova. Dragi gledaoci, kao što smo čuli, da bi zaradili Božje zadovoljstvo moramo čuvati svoje vjerovanje. Čuli smo kako to uraditi od kolege Abdul Gafara, pa se nadam da ćete ove savjete prihvatiti i da ćemo, ako Bog da, svi ispuniti naše ciljeve. Poslanik alejhiselam kaže: sveži devu pa se uzdaj u Allaha dželešanuhu, što znači svaki čovjek mora uraditi sve što je u njegovoj moći, pa tek onda da se uzda u Gospodara svjetova. Također, u Kur'anu Gospodar kaže: trudite se, a vaš trud će vidjeti Allah, njegov poslanik i vjernici. Neka ovo bude jedna poruka koju ćemo poslati gledaocima iz ove emisije, a ja vas molim, nastavite da pratite naš serijal Ramazanske misli svaki dan u istom terminu, a naravno i ostale sadržaje iftarskog programa radio televizije Bir. Esselamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة
أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.